Dragi naši čitatelji i gledatelji, današnja preporuka iz gradske knjižnice Ivan Goran Kovačić je knjiga Rose Rejas pod nazivom Modro. Rose Rejas je španjolska spisateljica, književnica, koja je rođena u Barceloni 1933. godine. Svoje djetinjstvo je provela u Španjolskoj, a potom je opet vratila se u Španjolsku i u Barceloni je završila studij filozofije. Radila je u izdavačkoj kući Seix Barral, a nakon toga je otvorila vlastitu izdavačku kuću La Gaia Ciencia i Bausan, te je uređivala časopise Arhitektura Bis i Quadernos de La Gaia Ciencia. Također radila je u Ujedinjenim narodima kao prevoditeljica, a i radila je u Ministarstvu vanjskih poslova. Prvi svoj roman napisala je 1991. godine, to je bilo Sjećanje iz Alamatora, a roman Modro napisala 1994. godine, s tim da je evo konačno 2017. godine u izdanju Hrvatskog filološkog društva i mi smo dobili ovaj primjerak njezinog romana Modro. Tematika ovog romana je ljubavna, to je jedna ljubavna priča koja govori o jednom odnosu koji je pun strasti, pun zaljubljenosti između Andreje i između Martina. Međutim, nakon 10 godina taj njihov odnos prerasta u nešto sve samo ne lijepo i da bi spasili svoju vezu oni odlaze na jedno putovanje brodom gdje su zapravo u ljubavnom trokutu sa Leonardosom koji je i Andrej ljubavnik i Martinov poslodavac. Putujući uz grčku obalu oni nailaze na jednu havariju i potom završavaju na jednom malom grčkom otočiću gdje se zapravo one najgore njihove strasti sve više produbljuju i prelaze u nešto što je vrlo blizu tragediji. Ovaj roman je dobio vrlo dobru i kvalitetnu recenziju i pohvaljen je kao njezin stil, kao jedan precizan, reduciran i liričan stil gdje ona ima brojne opise prirode koja je nekako u skladu sa svim onim što se dešava sa glavnim likovima. Dakle, ona je pitoma, a ujedno i divlja, upravo onako kako se osjećaju likovi iz priče. Kako ne bi previše otkrila o sadržaju, preporučam ovaj roman i neka čitači sami prosude. Preporuka dječjeg odjela, znači za naše najmlađe čitatelje, ali i za odrasle, znači i za roditelje, bake, djedove i sve odrasle, bila bi priča jedna prekrasna slikovnica Vrtni patuljak. Ovu priču, slikovnicu, napisala je naša knjižnica Nada Zidar Bogadi. Nada Zidar Bogadi rođena je u Zagrebu gdje i danas živi i radi. Već od ranog djetinjstva zaljubila se u prirodu, često je školske praznike, naročito ljetne praznike, provodila kod svoje bake u jednom malom romantičnom selu Bednji, blizu Trakošćanskog dvorca. Tamo je provodila svoje djetinjstvo, igrala se, družila se, kako što djeca i rade, sa životinjama, upijala je ljepotu prirode i sve to odrazilo se kasnije i na njen život i na njen književni opus. Upravo je priroda bila ta koja je bila ključna i za pisanje njenih haiku stihova, znači kratke japanske poezije za koju je i pohvaljena 1995. godine. Nada Zidar Bogadi sa svojim japanskim stihovima, sa haiku poezijom, ona je i uvrštena u antologiju svjetske haiku poezije. Od tada piše poeziju, kratku prozu, piše basne i igrokaze za djecu. Književnica je objavila i više slikovnica, jedna od njih je upravo ova preporučena priča Vrtni patuljak. Važno je još reći, kao apsolventica na Filozofskom fakultetu, objavila je u stvari tada svoju prvu knjigu poezije Mjesečev sin. Vrtni patuljak je jedna prekrasna priča koja govori u stvari o odrastanju. Riječ je o jednoj malenoj djevojčici koja jednog dana u šetnji sa svojim tatom prolazi kraj jednog antikvarijata i u prašnjavom izlogu zapaža jednog starog, sadrenog, kičastog vrtnog patuljka. Na nagovor tate oni kupuju tog patuljka i patuljak seli u jedan prekrasan vrt glasovite zagrebačke četvrti.
Djevojčica je presretna, Patulja postaje njen najbolji prijatelj u stvari. Ona s njim dijeli svoje sve trenutke, svoje djetinjstvo, svoje osjećaje, dijeli svoju sreću, svoju tugu. Patuljak je taj koji gleda njene prve baletne korake, znači ona puno vremena provodi sa njim, ali i sa svim životinjama koje žive u vrtu ili navraćaju tamo. Ali jednog dana dogodilo se nešto što je jako razočaralo Patuljka i sve stanovnike, djevojčice nije bilo. Došla je nakon puno vremena, tek tako malo je navratila, a onda je sve rjeđe i rjeđe dolazila. Patuljak i životinje su se pitali pa što se to s njom dogodilo. Bili su u velikoj brizi, da li je možda bolesna ili je nešto drugo posrijedi. Ta velika njihova briga prerasla je u to da su u stvari postali čak i vrlo tužni jer nisu znali odgovora. Ali odgovor je ipak našla jedna mačka koju je djevojčica nekada jako voljela, ali nešto je u zadnje vrijeme zapostavila. Pročitat ću samo jedan mali odlomak. A što će biti s djevojčicom? Pitao je Patuljak. Jednoga dana kad odgleda i zadnji nastavak svih serija, shvatit će da nas nema, shvatit će da je sama, odgovori mu mačka. Ona je odrasla i ne razumije više ni naš cvrkut, ni tvoju šutnju. Sad razumije jedino govor likova iz televizijskih serija. Sad živi neku drugu stvarnost u kojoj nas nema. Reče mu jedna lastavica. No ti si živ i zato ne gubi vrijeme. Pođi do Patuljčice, živi svoj život i budi sretan. Samo vidite, prošapće tužno Patuljak. Ja ću vam se pridružiti na cvjetnoj livadi. Kad su otišli, bujica suza slila mu se niz obraze. Jednoga dana, kad odgleda sve TV serije, treba će joj prijatelj. Kad jednom opet prošeće vrtom i sjedne na staru klupicu iz djetinjstva, ja ću biti tu. Biću tu sve dok me kiše i vjetrovi ne pretvore u prah. Ja, njezin smiješni vrtni Patuljak, neću je nikada ostaviti. Pognuo je glavu i zagledao se u vrhove svojih šiljastih, patuljastih čizama koje su opet postale sadrene. Naša književnica Nada Zidar Bogadi poručuje da ovu slikovnicu priču trebaju pročitati djeca, ali mogu pročitati i odrasli iz jednog jedinog razloga, a to je da se zapitaju da li još uvijek postoji u njima dijete ili se izgubilo kao što se izgubila ova djevojčica iz njene priče. Uz sve obaveze, uz sve brige što odrasli svijet čini odraslim, da se zapitaju da li još uvijek možda postoji ljubav prema prirodi, da li oni prirodu vide, da li se znači i u njoj mogu još uvijek naći i naći onaj neki trag svoga djetinjstva. Jer naoko male stvari u stvari su jako vrijedne i dragocjene. Danas vam sa odjela Ave Građe predstavljamo jednu zanimljivu knjigu koja je objavljena doduše još u prosincu 2016. godine, ali smo ju odabrali zbog tematike i zbog činjenice da knjiga, odnosno izdanja takvih sadržaja nema mnogo u hrvatskoj publicistici. Radi se dakle o knjizi Priče o džezu i drugi zapisi. Nakladnik je Sandorf iz Zagreba, autora Saše Draha. Evo nekoliko riječi o autoru. Naime, Saša Drah je sin pokojnog velikana hrvatskog glumišta Vanje Draha, inače zagrebački antikvar i knjigoljubac, publicist, novinar i u knjižničarskoj zajednici poznat kao prevoditelj. I ono što je najbitnije za ovu knjigu, veliki ljubitelj glazbe, odnosno džezoljubac. Moja prva džez ploča jedna je od 18 priča o džezu i drugih zapisa iz te zbirke Saše Draha. Kako lijepo Saša piše o svojoj prvoj ploči, o gramofonskoj ploči, pod nazivom The Pianist Duke Ellingtona, koju je slučajno kupio u prodavonici svoje vremeno Bogovićevoj u Jugotonu, privučen zapravo samo naslovom. Dogodilo se tako da ta Ellingtonova ploča The Pianist je ispala itekako važnom u njegovu životu. Naime, Drah je izabrao Ellingtonovu glazbu kao glazbenu podlogu za dva ključna događaja u njegovom životu, točnije za dva susreta sa jednom vrlo važnom osobom ženskom u njegovom životu.
Ispalo je tako da dugogodišnji, cjelogodišnji, zapravo cjeloživotni odnos je započeo i završio sa tom Ellingtonovom glazbom. Evo, to je samo jedan ovako detalj vezan uz mnoge autobiografske elemente u ovoj knjizi. Kako bi povukli paralelu sa vinilom, odnosno gramofonskom pločom, možemo reći da ova zbirka priča, odnosno zapisa, ima svoju A i da tako kažemo B stranu. Naime, na A strani nalaze se osobni, ne naročito pretenciozni, ali vrlo stručno pisani eseji o džezu, a na B strani zapisi o odrastanju, obiteljskim izletima, obiteljskom psu i, nažalost, obiteljskim traumama. Sašin tekst preljeva se od novinskih reportaža i autorskih tekstova o džezu preko osobnih priča o džezu do vrlo intimnih zapisa. U tom prelijevanju zbirka postiže idealne omjere tamo gdje se priče o džezu miješaju s osobnim pričama i tamo gdje se osobne priče miješaju s obiteljskim traumama. Osim zapisa o džezu jednog vrlo upućenog autora i knjigoljupca i glazboljupca, mnogi su ti zapisi posveta stranim i domaćim istaknutim džez umjetnicima kao što su Boško Petrović, Didi Bridgewater, Chick Corea i mnogi drugi. Dakle, odlično su to napisani i proživljeni portreti sa mnogim faktografskim vrijednostima. Ovo je zbirka i proznih minijatura koja donosi, kao što sam već spomenula, i autobiografske priče, gotovo, rekli bi, intimne ispovijesti. No, jedne i druge su zapravo nedjeljive i isprepletene na mnogo razina. Tako, nakon teksta o biranju glazbenih brojeva za pogreb supruge, prelazimo recimo na jedan tekst o, citiram naslov, trubaču koji od svijeta pobjegao u glazbu, pa zatim o divi Didi Bridgewater ili o bubnjaru, jazz bubnjaru Ratku Divjaku, pa onda preko zapisa o smrti obiteljskog psa, obiteljskim izletima sa suprugom i bez nje, kasnije sa djecom, ponovno zapravo dolazimo do teksta o smrti supruge pod jednom vrlo zanimljivim i domljivim zapisom, odnosno pričom pod nazivom Sve za nju. Baš onako kako bi se očekivalo od džezera, zapravo ovo je knjiga improvizacije i knjiga teme koja se nanovo vraća. I premda se povremeno možda čini da tekst vrluda, da autor gubi nit, u pravome trenutku sve sjeda na svoje mjesto, da tako kažemo, i sve se zaokružuje. Priče o džezu i drugi zapisi su vrlo zanimljivo, dijelom publicističko, a drugim dijelom vrlo intimističko štivo, koje doista može zainteresirati i najširi krug čitatelja, a ne samo glazboljupce ili džezoljupce. Stoga zaista toplo preporučujemo našim čitateljima.